Porez na imovinu vlasnici nepokretnosti plaćaju za kalendarsku godinu. Prilikom obračuna poreza utvrđuje se poreska osnovica. Prema rečima šefa odseka lokalne poreske administracije Ivane Malinović, ova stopa u narednoj godini ostaće na nivou ovogodišnje. Na javnoj raspravi razmatraće se nacrt odluke o utvrđivanju osnovice poreza na imovinu u 2020. godini. Svi građani su pozvani, organizacije, institucije, pravna lica mogu da učestvuju u javnoj raspravi, da upute sva pitanja, nedoumice, da im se objasni način utvrđivanja osnovice poreza na imovinu za narednu godinu, jer smo mi u obavezi znači da donesemo te odluke. Predlog cena koji smo dali, a ide na narednu skupštinu, znači ostaju cene onakve kakve su i bile u odnosu na prošlogodišnje, znači neće biti iznosa povećanja poreza na imovinu, čak od nekih nepokretnosti imamo i smanjenje osnovica. Rok za uplatu četvrte i posljednje rate poreza na imovinu za prošlu godinu je 14. novembar. Sve informacije o porezu na imovinu poreski obveznici mogu dobiti koristeći portal Jedinstvenog informacionog sistema lokalne poreske administracije i aplikacije Moja LPA. Malinovićeva dodaje da su deo lokalnog budžeta i prihodi od naplate boravišnih taksi za pružene usluge i smeštaj. Dodaje da će se u skladu sa novim propisima u oblasti ugostiteljstva na javnoj raspravi naći i nacrt odluke o boravišnoj taksi. Zbog novina u zakonu o ugostiteljstvu doneta je jedna uredba koja propisuje visinu, rokove, način plaćanja boravišne takse. Odnosi se na ona fizička lica koje pružaju ugostiteljske usluge u objektima domaće radinosti. U međuvremenu smo kao grad kategorizovani od strane ministarstva, pa smo dobili tu treću kategoriju turističkog mesta i za tu kategoriju je propisan iznos od 2000 dinara po ležaju. Znači svi oni, ona fizička lica koja pružaju te usluge, a imaju rešenje o kategorizaciji nadležnog organa, dobit će naredne godine po ovoj odluci rešenje o plaćanju godišnjeg iznosa boravišne takse. Javna rasprava biće organizovana 12. novembra u Gradskoj upravi Pirot. Zainteresovani građani sugestije i preporuke mogu dostaviti na pisarnici Gradske uprave ili elektronskim putem na mail poreska@pirot.rs.